9:53, u nastavku smo u Kelnu sa Mehmedom Smajićem, novinarom Deutsche Welle, kako bismo prečešljali situaciju na njemačkom govornom području. Mehmede, dobro jutro. Dobro jutro, Mirela, tebi svim gledalcima iz Kelna. Kolika je temperatura trenutno u Kelnu? 18 stepeni, tačno, evo kao meteorolozi kažu danas oko cijeli dan, ali možda će sutra i prekosutra biti malo bolje. Dobro, pa malo bolje. Šta znači malo bolje? Ako je kao što je bilo proteklih dana, onda možda i to bolje nije baš, ne zvuči tako dobro. Ovo je, čini mi se, idealno, barem ako se mene pita. Ono gdje nije idealno jeste, pa i u privredi Njemačke koja slovi za jednog giganta u Evropi, međutim činjenica je da i taj gigant ima slabe tačke. Trenutno raspoloženje u njemačkoj privredi loše, velika je zabrinutost za privredu, a trenutno i nema naznaka oporavka. Da li je zaista njemačka privreda poklekla? Pa Mirela, njemačka ekonomija se u drugoj polovini godine iznenada pogoršala, što je dovelo do naznaka, kako se to u stručnom žargonu kaže, tehničke recesije. Recimo, predsjednik IFO instituta opisuje situaciju u njemačkoj ekonomiji kao sve mračniju. Recimo, građevinski sektor već duže vrijeme trpi zbog naglog rasta kamatnih stopa i visokih troškova gradnje. Istovremeno, sektor mašinstva i elektrotehnike je, recimo, oslabio. Info institut, kojeg sam malo prije pomenuo, objavio da se u industriji sve više razmišlja o otpuštanjima, posebno u hemijskoj i metalnoj industriji, dakle, otpuštanjima radnika, ukidanju radnih mjesta. Potražnja iz inostranstva također je prilično sada slaba, recimo, prema podacima Bundesbanke, privreda bi trebala ponovo pokazati blagi oporavak tek u drugom kvartalu. Međutim, Međunarodni monetarni fond procjenjuje da će njemačka ekonomija pasti za oko 0,3%, što je zaista veliki procenat ako uzmemo generalno koliko njemačka privreda proizvodi i kako je ona, kao što ti kažeš, motor ekonomije, ne samo u Evropskoj uniji. Međutim, s druge strane, ministar za privredu Robert Habeck ne vidi razloga za uzbunu. On tvrdi da su uslovi za poslovanje vrlo dobri, ističe planove za smanjenje cijena energije, visoko obučenu radnu snagu i odane kompanije na lokaciji, kako to on doslovno kaže, dakle da će njemačke firme ipak ostati ovdje u Njemačkoj. On kaže isto da je dodjela velikih grantova pokazala da će u budući kvalitetno se proizvoditi. Međutim, ministar ekonomije vidi uzrok slabljenja njemačke ekonomije prije svega u skupljim gasovima, dakle u skupljim energentima, što recimo u drugim zemljama poput Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije ili Španije to nije bio slučaj, što je dovelo do većih cijena energije u Njemačkoj, što je opet izazvalo, tako da kažem, jednu lančanu reakciju. Sve u svemu, situacija je takva kakva je, kao što sam rekao, predsjednik instituta IFO opisuje situaciju u njemačkoj ekonomiji kao sve mračniju, ali ipak optimizma postoji, kao što sam rekao, evo, postoji naznaka da će se ona ipak oporaviti u sljedećem kvartalu. Ko bi rekao, bosansko-hercegovački penzioneri su u nezavidnom položaju, Mehmede. Međutim, dosta je onih i u Njemačkoj kojim ne cvjetaju ruže. Pa evo, nekako voljela bih da povučemo tu paralelu, da kažemo kako žive penzioneri u Njemačkoj i šta i koliku penziju imaju nakon, primjera radi, 45 godina rada, jer uslovi u Bosni i Hercegovini znamo kakvi su. E sada, kada pomenem cifre, kada riječ o penziji, naravno bosansko-hercegovački penzioneri će reći pa šta ima da kukaju penzioneri u Njemačkoj. Prema podacima, recimo, Ministarstva rada, prosječna penzija u Njemačkoj nakon 45 godina rada, evo, ti si to pomenula, dakle, nakon 45 godina uplaćivanja, odnosno u fond za penzijno osiguranje, iznosi 1543 eura. Dakle, to je mjesečna penzija u prosjeku. Govorim samo o prosjeku. Međutim, postoji oni koji su više zarađivali, naravno njihova penzija je veća. Međutim, razlika između penzija žena i muškaraca i penzionera na istoku i na zapadu zemlje je primjetna, negdje oko 200 eura. Ono što bi ovdje napomenuo jeste da penzija u Njemačkoj u prosjeku je 48% manja od plate koju radnik je dobio u toku mjeseca. Tako da bi svi oni koji trenutno radi u Njemačkoj mogli na neki način onako grubo pogledati i izračunati kolika će im biti penzija. Sada, kada si pomenula kako žive penzioneri,
I ako uzmemo u obzir ovu penziju od 1543 eura, to je ipak nekako od prvog do prvog, jer statistički gledano jednom penzioneru u Njemačkoj za život je potrebno 1600 eura mjesečno. E sada, ukoliko u tih 1600 eura uzmemo u obzir troškove koji su potrebni za stanarinu, ukoliko naravno nemaju vlastitu nekretninu, vlastiti stan, vlastitu kuću, ukoliko uzmemo dakle u obzir da plaćaju taj stan koji opet sve zavisi u kojem dijelu je Njemačke, koliko on košta, treba dodati još tu i sva osiguranja koja su potrebna i ono što je potrebno za život, plaćanje režija, onda je ta suma novca od 1543 eura prilično manjkava, tako da kažem, teško se izlazi na kraj s krajem. Zato čini mi se da smo jednom o tome govorili, o odlasku penzionera iz Njemačke u neke druge zemlje gdje je dosta život jeftiniji, recimo dosta onih koji odu, na primjer, u Bugarsku. Ja sam jedan put i pomenuo primjer gdje je jedna penzionerka, odnosno više njih, ali ovdje sam gledao jednu reportažu o penzionerki koja je otišla u Tunis, koja za 700 eura živi, kako to ona kaže, u slobodnom prevodu kao bubreg u loju. Tako da je trenutno situacija takva kakva je. Naravno, opozicioni političari traži reformu penzionog sistema, traži da se povećaju penzije, jer kažu ako jedan ministar, kao što je nedavno donesena odluka, može dobiti 3000 eura kao pomoći od države da bi se izjednačila inflacija, onda to treba uraditi i sa penzionerima koji su u nezavidnom položaju. Međutim, treba napomenuti da ima i onih koji i bez obzira što su u penziji ipak i dalje radi neke dodatne poslove gdje zarađuju 400 ili 500 eura mjesečno. Da. Kada govorimo, evo, o privredi, o penzionerima, o nedostatku radne snage u Njemačkoj, uglavnom akcenat stavljamo na medicinsko osoblje i njegovatelje. Međutim, prije nekoliko dana sam pročitala da zapravo mnogi restorani i kafići u Njemačkoj skraćuju radno vrijeme i zatvaraju svoja vrata upravo zbog nedostatka ove vrste radne snage. Pa evo, onako plastično, kako bi mi to rekli, Mehmede, kada dođeš da popiješ kafu u kafiću u Njemačkoj, naručiš kafu, koliko dugo je čekaš, kada dobiješ tu svoju kafu? Pa zavisi u koji kafić ili restoran odeš, Minela, negdje ćeš morati sam otići do šanka i uzeti tu kafu, odnosno prvo je poručiti, pa onda uzeti i otići za sto, jer konobara nema, jer dosta je onih restorana, odnosno i kafića koji nude tu uslugu, jer jednostavno nemaju kadrova. Kada je riječ o restoranima i kafićima koji imaju konobare, koji su sretni ipak što imaju, jer zaista nedostaje veliki broj konobara, čeka se u prosjeku nekih 10, 15 pa i 20 minuta, zavisi u koji dio dana odete, da li ste ujutru, da li ste posle podne, naveče i tako dalje. Međutim, ono što jeste činjenica je da trenutno je na uredima za zapošljavanje širom Njemačke je otvoreno 33.000 radnih mjesta u ugostiteljstvu i hotelijerstvu. Mnogi restorani i hoteli, recimo uredima za zapošljavanje, uopšte i ne prijavljuju konkurse i potrebu da primaju radnike, jer kažu neće im se niko javiti. Tokom pandemije, recimo koronavirusa, se situacija znatno pogoršala. Veliki broj radnika u ugostiteljstvu je, s obzirom da su restorani i hoteli bili zatvoreni u vrijeme pandemije, preusmjerili se u neke druge branše, našli su druge poslove koji su i bolje plaćeni, tako da sada i ne pomišljaju da se vrate u ugostiteljstvo. Ono što trenutno ugostitelji rade jeste da skraćuju ili radno vrijeme ili broj radnih dana u sedmici, tako da se često može vidjeti da neki restoran ne radi jednostavno jedan ili dva dana u sedmici. S druge strane, smanjen je, recimo, drastično skraćen je jelovnik u restoranima zbog nedostatka radnika kako u kuhinji, a tako i samih konobara. Tako da se sada ovdje u Njemačkoj svi uzdaju u novi, nedavno usvojeni zakon o lakšem useljavanju iz država izvan Evropske unije i za radnike bez fakultetske diplome, ali i na olakšice mogućnosti pristupa tržištu rada za izbjeglice, što bi moglo poboljšati situaciju u kojoj se trenutno nalazi, evo, ugostitelji o kojima sada govorimo. Mehmede, za kraj ovih dana broj automobila na ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine, ali i drugih gradova Bosne i Hercegovine je povećan. Dakle, govorimo o automobilima sa stranim tablicama.
Uglavnom su to Bosanci i Hercegovci koji su došli na ljetni godišnji odmor. Međutim, često se mogu sresti i stranci koji dolaze ovdje i uživaju u našim ljepotama. Ono što mene zanima jeste kakve su reakcije po povratku, evo primjera radi u Njemačku. Šta turisti, odnosno naši ljudi, kažu, kakve impresije ponesu iz Sarajeva? Odlične. Generalno, evo cijelo vrijeme, skoro uz svim odgovorima na tvoja pitanja sam pomenuo izraz statistički gledano prema statističkim podacima i sada ću pomenuti i u ovom. Dakle, statistički gledano i u prosjeku svi su zadovoljni. Međutim, ono što bi ja ovdje naveo jeste jedan veoma zanimljiv izvještaj Nijemca Kristijana Karstensa, novinara koji je za portal Reise Report, koji je inače partnerski njemačke novinske mreže koja objedinjuje različite medijske kuće i novinske agencije u Njemačkoj. On je nedavno boravio u Bosni i Hercegovini i napisao jedan odličan tekst, moram priznati, veoma izuzetno lijepo je oslikao situaciju u Bosni i Hercegovini. I evo ja sam izdvojio samo neke detalje i on kaže da Bosna i Hercegovina se sve više oslobađa posljedica rata, to čini ovu balkansku državu bogatu raznolikom kulturom i divljom prirodom, jednom od najuzbudljivijih turističkih destinacija u Evropi. Doduše, on u tom tekstu govori o olimpijadi, govori o raspadu Jugoslavije, ratu u Bosni i Hercegovini, govori o genocidu u Srebrenici, ali isto tako piše da kod putnika koji traži uzbudljive destinacije unutar Evrope, Bosna i Hercegovina trenutno ima, prema njegovom mišljenju, visok rang, a to nije samo zbog povoljnih cijena na koje turisti posebno obrate pažnju s obzirom na visoke stope inflacije u Evropi. Naprotiv, piše on, Bosna i Hercegovina nudi bogatstvo divlje prirode, fascinantnih gradova i zanimljivih kultura. Recimo Sarajevo, evo ti si pomenula, Sarajevo, kako on to piše, uzbudljiv glavni i univerzitetski grad, balansira između starih tradicija, sjećanja na rat i razvoja prema modernom i trendovskom ekonomskom centru. Dalje navodi da na jugu Bosne i Hercegovine se nalazi jedan od najljepših turističkih i putničkih bisera, to je Mostar. Dalje navodi da u slikovitim malim gradovima Bosne turizam je mnogo manje razvijen, recimo on kaže da je to Trebinje, Travnik, Mlinčići i Jajce i kako ih naziva biseri bosanskih malih gradova. On isto tako napominje planine, sve ljepote koje one nude, ali isto tako na kraju tog svog članka napominje sljedeće, a to je bez obzira gdje putnici putuju u Bosni i Hercegovini, nikada ne bi smjeli napuštati službene staze, jer tokom Bosanskog rata veliki dijelovi zemlje su minirani, mnoge od smrtonosnih zamki još nisu neutralizirane ili se više ne mogu locirati zbog klizišta, navodi Kristijan Karstens u svom izvještaju iz Bosne i Hercegovine. Sviđa mi se taj odgovor, kratak i jasan na početku, odlične. Hvala ti za ovaj odličan izvještaj, Mehmede, i vidimo se neki novi put, najdalje u petak, a možda i ranije sa nekim novim pričama i analizama iz Njemačke. Svakako, Mirela, pozdrav tebi i svim gledalcima iz oblačnog Kelna. Baš je lijepo kad je oblačno, složit ćeš se sa mnom. Mehmed Smajić, novinar Deutsche Welle, izveštavao o svim aktuelnostima sa njemačkog govornog područja. Vi ste i dalje u Novom danu, očekujemo uključenje u proteste koje organizuju roditelji djece oboljele od cistične fibroze. Tražit će svoja prava pred vladom Federacije Bosne i Hercegovine, ona koja su im obećana prije mjesec i po dana, kada se onako na velika zvona najavilo da će sebi uskratiti nove automobile u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, a taj novac preusmjeriti za liječenje ovih ljudi. Dakle, od tog obećanja nema ništa. Rebalans budžeta koji je trebao biti razmatran na sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine je povučen, što znači da ovo pitanje ne bi trebalo ili moglo, s obzirom na okolnosti, doživjeti svoj epilog prije jeseni.